Jelko Kacin demantuje da su Srbiji postavljeni novi uslovi. Ako Tadić nema plan rešenja kosmetskog problema, izbori su nam potrebni već sutra, ocenjuje Čedomir Jovanović. Tomislav Nikolić naredna dva dana u Francuskoj. Protekle noći u Kragujevačkom spomen parku u Šumaricama, posvećenom fašističkom streljanju civila u jesen 1941. godine, voljom huligana ugašen je večni plamen koji su pre dva meseca posle 30 godina od podizanja spomenika ponovo zapalili ministar kulture Predrag Marković i ambasador Ruske federacije Aleksandar Vasiljević Konuzin. Ukraden je bronzani gorionik težak oko 50 kilograma. Direktor spomen parka Zlatko Milojević kaže za BK News da materijalna šteta može da se nadoknadi, ali da su umetnička vrednost vajarskog dela i moralni gubitak praktično nenadoknadivi. Gledate Telefakt, ja sam Jadranka Tasić i želim vam srdačnu dobrodošlicu u naš program. Dva dana po odbijanju Evropske unije da Srbiji sada i odmah dodeli status kandidata u dobro obaveštenim krugovima, zvanično se može čuti da je pred aktuelno rukovodstvo, osim do sada važećih, postavljeno novih 8 uslova. Međutim, ovakve tvrdnje demantuje Jelko Kacin, izvestilac Evropskog parlamenta. Srbiji nisu postavljeni nikakvi novi uslovi za dobijanje statusa kandidata, već se od nje traži da se dokaže na delu, a ne na rečima, rekao je Kacin. Kako su Srbiji bili potrebni meseci da bi nastavila prekinuti dijalog sa Prištinom, bilo je nerealno očekivati da bi za nekoliko sedmica mogla da potvrdi pun kredibilitet. Prema njegovim rečima, upravo zbog toga je i Srbiji data mogućnost da u nekoliko narednih meseci poradi na sebi. Kacin je rekao da od Srbije nikada niko iz Evropske unije nije tražio da prizna Kosovo. Umesto da prizna nezavisnost Kosova, Srbija bi morala da prizna da su Srbi na Kosovu deo rešenja i da su oni na jugu izašli na izbore, imaju 14 poslanika u Skupštini Kosova i 3 ministra u vladi Hašima Tačija, rekao je Kacin. A šef pregovaračkog tima Beograda sa Prištinom, Borislav Stefanović, izjavio je da Srbija ne može odustati od poštovanja rezolucije 1244, ističući da je Kosovo odbacuje kako bi moglo da se predstavi kao nezavisna država. Stefanović je napomenuo da je rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o stanju na Kosovu deo međunarodnog prava i našeg ustavnog poretka, zbog čega Srbija od nje ne može da odustane. Podsećajući da je tu rezoluciju čak i Kosovo stavilo u svoje pravne osnove, Stevanović je za medije u Srbiji ocenio nelogičnim to što je Priština ne prihvata kao osnovu pregovora sa Beogradom. Aleksandar Vučić, zamenik predsjednika Srpske napredne stranke, smatra da je za Srbiju jedino rešenje izlaska iz krize raspisivanje izbora na kojima će njegova partija ići na apsolutnu pobedu i formiranje vlade. Čist ćar za državu i građane bio bi da Cvetkovićev kabinet ode što pre, rekao je Vučić na konferenciji za novinare uz ocenu da vlada do sada nije ispunila niti jedno obećanje. Srpska napredna stranka postavlja pitanje režimu, postavlja pitanje i svim tajkunima koje smo juče videli na tom zajedničkom skupu sa predstavnicima ili sa vrhom režima, da nam kažu a šta su to dogovorili, a šta su to ekonomske mere koje će da donesu boljitak građanima Srbije. A šta su radili do sad? A šta je to što je juče rešeno? Pa će biti bolje ljudima u Srbiji. I kad će to da se dogodi? U 4. mandatu ili 17. mandatu Demokratske stranke neće to građani Srbije da čekaju. Ni njih, ni njihove tajkune. Zato ljudi u Srbiji hoće promene. A ako vi znate da mi kažete, kažete mi šta su to dogovorili, ja sam slušao, pratio sam sve vesti, onako uz osmeh, gledajući ta divna nasmejana lica, kako se međusobno vole i uvažavaju, ali rezultat i rešenje nisam čuo. Aleksandar Vučić najavio je da će predsjednik Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić naredna dva dana boraviti u poseti Francuskoj. To je prvi srpski političar, istina iz opozicije, koji na zapad odlazi posle briselskog ne. Još jedan u nizu pokušaja da se najpre razgovara o budućim investicijama, o evropskom putu Srbije, ali šta nam je činiti kada se vlast promeni, precizirao je Vučić na konferenciji za novinare. A predsjednik Liberalno-demokratske partije, Čedomir Jovanović, pozvao je predsjednika Srbije Borisa Tadića da pokaže predsjedničku odgovornost i pokrene razgovore o Kosovu, jer samo tako mogu da se reše problemi koji se manifestuju kroz poruku upućenu 9. decembra, kada je Evropa rekla da nam ne veruje.
Jovanović je na konferenciji za novinare rekao da je potrebno definisanje nove politike sa kojom će se izaći pred građane i dobiti nov kredibilitet za nastavak procesa evropskih integracija. Ako Tadić ima jasan plan, kao što ga imamo mi, za s jedne strane rešavanje problema na severu Kosova i sa druge strane povratak neophodnog poverenja kao preduslov dobijanja statusa kandidata u martu mesecu, onda smo dužni da u skladu sa tim planom uradimo sve, dobijemo kandidaturu i onda uđemo u izbornu kampanju kako bi došli do vlade koja će obavljati poslove u ovom društvu na bolji i efikasniji način od ove trenutne. Ako tog plana nema, kao što ga nema, i ako smo zapravo svi mi deo jednog teatra apsurda koji nastupa svakoga dana, od besmislenih sastanaka sa privrednicima i guvernerima do potpisivanja ugovora sa proizvođačima traktorskih guma, onda je cena takve politike previsoka i u tom pozorištu apsurda mi više ne mislimo da sedimo čak ni kao publika. Ako nema jasnog plana, izbori su nam potrebni već sutra. U Užicu je održana Skupština pokreta snaga Srbije BK, tako da je konstituisan novi gradski odbor. Za predsjednicu u narednom četvorogodišnjem mandatu izabrana je Mirjana Racić. Po završetku Skupštine u organizaciji izvršnog odbora pokreta održana je tribina pod nazivom Pravosudni sistem, funkcionisanje, odnosno nefunkcionisanje pravosudnog sistema u skladu sa Ustavom Srbije. Eminentni stručnici iz Beograda su građanima Užica predstavili način funkcionisanja pravosudnog sistema u Srbiji, a jedino rešenje je, prema rečima Perse Minjević, predsednice izvršnog odbora glavnog odbora PSS-a BK, su novi izbori. Rešenje su novi izbori. Da promenimo to stanje, da dovedemo prave ljude koji će na pravi način poštovati zakon, poštovati Ustav Srbije i neće se mešati u rad sudija i sudova koji će po savesti, po zakonu koji je donela Skupština, presuđivati i donositi odluke za određene grane delatnosti ili određena pitanja kojima se oni bave. Na tribini koja je posvećena funkcionisanju pravosudnog sistema u Srbiji, učešće su uzeli i predstavnici Srpske napredne stranke. Da uvek im dajemo podršku, njihove tribine ispoštujemo. Naša dva člana iz predsjedništva trebalo bi večeras da govore na ovoj tribini povodom pravne situacije u Srbiji. Potpredsjednik vlade Srbije Ivica Dačić prisustvovao je u ime Srbije i inauguraciji predsjednice Argentine Kristine Kiršner, koja je drugi put izabrana na tu funkciju. Argentina i Srbija su prijateljske zemlje i dva prijateljska naroda, naglasio je Dačić uz uverenje da to prijateljstvo može da bude bolje i jače u svim oblastima, ne samo u političkom smislu, nego i u oblasti kulture i ekonomije, navodi se u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. Vesti sveta. U zemljotresu jačine 6,5 stepeni Richterove skale koji je pogodio centralni Meksiko poginule su dve osobe, javio je Reuters. Jedan 18-godišnji mladić je stradao kada se na njega srušio krov u Igali, dok je druga žrtva, 25-godišnji mladić, izgubio život kada se na autoputu odronila stena na njegovo vozilo. Epicentar najjačeg potresa bio je na dubini od 40 km i pogodio je 4 meksičke provincije. U gradu Iguali srušeno je više kuća, dok je u delovima glavnog grada Meksika nestalo struje, a panici je doprineo i prekid mreže mobilnih telefona. Bivši premijer Crne Gore Milo Đukanović optužuje medije da ga satanizuju i predstavljaju kao glavnog krivca za sve što je u Crnoj Gori loše. Zlatno je završiti kao Sanader, pri tome što pojedinci u Crnoj Gori žele da doživim sudbinu Gadafija, rekao je Đukanović. Lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović optužio je nevladine organizacije, opoziciju i pojedine medije da od njega prave metu, pokušavajući da ga satanizuju i predstave kao glavnog krivca za sve što je u Crnoj Gori loše, piše Podgorički dan. Vraćamo se na domaće teme koje, nažalost, nisu ohrabrujuće. Srbija se nalazi na 13. mestu u svetu po broju samoubistava i taj broj se svake godine povećava, kaže direktorka telefonskog savjetovališta Branka Kordić, i ukazuje na opasnost povećanja broja samoubistava zbog krize i teških uslova života. Ona dodaje da su u najvećem riziku osobe starije od 50 godina, koje su suočene sa brojnim problemima i često pate od osjećaja usamljenosti. Prema podacima iz 2009. godine zabeleženo je 1400 samoubistava u Srbiji, a 60. godina prošlog veka bilo ih je između 500 i 600, kazala je Kordićeva. Kordićeva je primetila i da je problematičan i način medijskih izveštavanja o samoubistvima, ukazujući da je ono prilično senzacionalističko.
Eparhija Raško-Prizrenska pokrenula je humanitarnu akciju pod nazivom Pomoć narodnim kuhinjama iz enklava na Kosovu i Metohiji, koja ima za cilj da obezbedi redovne obroke za 2000 korisnika i novčana sredstva za normalno funkcionisanje narodnih kuhinja. Sredstva se prikupljaju između ostalog preko uplatnica koje se građanima i firmama u Beogradu ovog meseca dostavljaju uz račune javno-komunalnog preduzeća Infostana. Problem narodnih kuhinja je što nemaju kontinuitet u snabdevanju namirnicama, a svakodnevno prehranjuju socijalno najugroženije iz enklava Novo Brdo, Kosovska Kamenica, Gnjilane, Kosovska Vitina, Klina i Istok. U narednom periodu neophodno je hitno otvaranje i narodne kuhinje u enklavi Štrpce, gde na obroke čeka 500 najugroženijih stanovnika, saopštava Eparhija Raško-Prizrenska. Ambasada Rusije u Srbiji saopštila je danas da će u utorak 13. decembra u Kosovsku Mitrovicu stići konvoj vozila sa ruskom humanitarnom pomoći za Srbe na Kosovu i Metohiji. Humanitarna pomoć će biti predata Crvenom krstu Kosova i Metohije, a zvaničnoj ceremoniji predaje prisustvovaće ambasador Ruske federacije u Srbiji Aleksandar Vasiljević Konuzin, navodi se u saopštenju. Atletičarka Novog Pazara i reprezentativka Srbije Amela Terzić osvojila je bronzu među juniorkama na Evropskom prvenstvu u krosu u slovenačkom Velenju. Terzićeva je stazu od 3900 metara pretrčala za 13 minuta i 22 sekunde. Prvo mesto osvojila je Emilija Gorecki iz Velike Britanije sa 13 minuta i 13 sekundi, dok je srebrna medalja pripala Rumunki Joani Doagi sa sekundom za ostatka. Druga atletičarka iz Novog Pazara, Teodora Simović, trku je završila na 64. mestu. Gledali ste Telefakt, hvala na poverenju koje nam ukazujete.